Opet Ninković protiv Sanogoa, uspeva da izdrži ovaj duel Ninković, evo Jojića, 1 na 1, Jojić prolazi, gol! Jedan ulaz za fudbalere Partizana, strelac mladi Jojić u 69. minutu. Sjajna solo akcija Jojića, ali velike zasluge za ovaj gol pripadaju Ninkoviću. Ako ste od početka pratili akciju, Ninković izdržao dva izuzetno žestoka duela sa veznim igračima Tuna. Asistirao Jojiću koji je lagano prošao pored Zigfrida i savladao Fevra. Prvi gol fudbalera Partizana u evropskim kupovima na domaćem terenu posle tačno 250 minuta.